Sanacija muzeja Ilijanum pomoću adaptacije galerije slika Sava Šumanović značajnija podrška bibliotečkom fondu mogu se očekivati u narednom periodu, izjavila je Dragana Milošević, pokrajinski sekretar za kulturu, javne informisanje i odnose sa verskim zajednicama tokom posete najzapadnijoj sremskoj opštini. Zaista ja sam negde zadovoljna, moram reći, sa stanjem u kulturnim objektima kulture i kulturnim sadržaju koji nudi opština Šid u odnosu na neke sitne možda probleme, ako mogu tako i da ih nazovem, koje ćemo rešavati zajednički u narednom periodu. Malo je toga, mi smo evo sad i na sastanku pokrenuli niz novih tema, odnosno novih ideja, šta je to što možemo da unapredimo kada je u pitanju i sadržaj, ali kada su u pitanju i sami objekti ustanova kulture. Preobilaska institucija kulture u Šidu, sekretarka Milošević sastala se u zgradi opštine sa lokalnim rukovodstvom. Kako je nakon sastanka sa opštinom, više tema je bilo na dnevnom redu, a definisani su prioriteti na kojima će u narednom periodu zajedno raditi pokrajinska vlada i opština Šid. Ono što znam jeste da će nam sekretarijat u narednom periodu pomoći da završimo određene projekte koje smo započeli, pre svega vezane za galeriju slika Sava Šumanović i muzej naivne umetnosti Ilijanum. Isto tako znam da će pokrajinski sekretar za kulturu i informisanje u sledećoj godini poseban akcenat dati na informisanje vezano za brigu o nacionalnim manjinama koje se nalaze na teritoriji opštine Šid, tako da ćemo zajedno saradnje sa njima pokušati da to podignemo na jedan viši nivo, jer ono što jeste Šid prepoznatljiv po svemu, to jeste ne samo nacionalna, nego i kulturološka i ideološka različitost koju treba svi da negujemo ovde u Šidskoj opštini i da je poštujemo kao jednu od najvećih vrednosti. Poseta Šidu deo je planiranih aktivnosti sekretarijata da se obiđe svih 45 lokalnih samouprava na teritoriji Vojvodine u sklopu priprema za donošenje strategije o stanju kulture u pokrajini.